Praksa testiranja vozača motornih vozila na prisustvo psihoaktivnih substanci u Priboju je zaživjela među prvima u Srbiji. Naime, prilikom svakodnevne kontrole saobraćaja, saobraćajna policija može lice koje upravlja motornim vozilom, naravno ukoliko se posumnja na njegovo neobično ponašanje, uputiti i na test na prisustvo psihoaktivnih substanci. Testiranje se vrši u ovlašćenoj službi Doma zdravlja u Priboju, odnosno u hitnoj službi. Uzorci se uzimaju iz urina, a procedura traje relativno kratko. Mi radimo test na 10 vrsta droga iz urina. Detektujemo droge kao što su heroin, morfin, kodein, kokain, amfetamin, metamfetamin, hašiš, ekstazi, benzodiazepine i barbiturate. Procedura testiranja je vrlo jednostavna, traje 5 minuta. Znači, u prisustvu policijskog službenika i medicinskog tehničara uzima se urin na pregled i u prisustvu lica koje se testira radi se test. Test na prisustvo pomenutih psihoaktivnih substanci obavlja lekar i bitno je istaći da je test ili pozitivan ili negativan. Dakle, test je generalno na prisustvo psihoaktivnih substanci, odnosno i lakih i teških droga, i čije se prisustvo u organizmu ovim testom može konstatovati i do 15 dana nakon uzimanja. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Priboj po zahtevu policijske stanice u Priboju uz tehnička sredstva za svakodnevni rad saobraćajne policije na terenu nabavku testova za psihoaktivne substance započeo je još 2019. godine. Od iskorišćenih oko 80 testova, polovina testiranih imala je prisustvo psihoaktivnih substanci. Najprisutnije su bili kokain, marihuana i benzodiazepini. Koja je populacija najčešće prisutna? Od 20 do 40 godina i svi su bili muškog pola. Kada su pitani pacijenti koji koriste hroničnu terapiju, kakav je savjet? Pa tim pacijentima koji koriste hroničnu terapiju, ovaj test detektuje 20 vrsta tableta benzodiazepina. Njima je već dat savjet da oni kad koriste terapiju trebali bi da se suzdržavaju od vožnje automobila, odnosno motornog vozila. Saobraćajna policija u nekim drugim sredinama koristi testiranje sa uređajima na terenu, ali oni i ne obuhvataju sve pomenute vrste droge, pa su se ovi testovi pokazali kao najsigurniji način provere na prisustvo bilo koje vrste psihoaktivnih supstanci, što potvrđuje i struka. Ovo je najbolji trenutno test koji postoji, 10 vrsta droga. Ne postoji, da mi znamo, jedna druga droga koja može biti da nije obuhvaćena ovim testom. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Priboj sve svoje aktivnosti, pa i ovu, sprovodi cilju ne sankcionisanja, već u cilju poboljšanja saobraćajne kulture i pre svega bezbednosti svih učesnika u saobraćaju. Jer ne zaboravite, svaki život je važan, pa i poruka od tuda staje u jednu rečenicu. Ako našim programom i našim radom sačuvamo samo jedan život, Savet je opravdao svoje postojanje.